Ova grafik izazvao mnogo pomutnje na internetu. Podijeljen na Twitteru i mnogi ljudi koji profesionalno proučavaju oceane i temperature, prestravljeni su jazom. Ako vidite prethodne godine, da, temperature oceana rasle su polako, malo po malo. Ocean je postao sve topliji do 23. godine, kada smo vidjeli narančastu liniju. Veliki jaz u usporedbi s prethodnim godinama. A sada 24. već je počeo rušiti sve granice, sve prethodne temperaturne rekorde. Dakle, prijatelji, savršeno dobro razumijemo zašto se to događa i razumijemo antropogeni faktor u tome. Onečišćenje oceana mikroplastikom omogućuje oceanu da postane puno topliji nego što je prije mogao, budući da molekule vode ne mogu uhvatiti puno topline, ali mikroplastika može, a danas je 100% uzoraka vode uzetih iz oceana, bez obzira u kojem dijelu oceana, na kojoj dubini, onečišćeno mikro i nanoplastikom. I to je nešto o čemu govorimo već duže vrijeme. I došli smo do rješenja. Govorili smo o generatorima atmosferske vode. Kad bismo ih samo implementirali na globalnoj razini, očistili bismo ocean.